Poštovani građani Obrenovca, čestitam vam drugi rođendan Obrenovačkog pozorišta. Dakle, 2 godine Obrenovačko pozorište postoji nakon 165 godina postojanja Obrenovca kao opštine. Što se samog pozorišta tiče, mi nismo odmarali, mi smo pripremali predstave, spremali sve ono što ćemo prikazati našim ljudima čim se ova situacija promeni. Dakle, ovaj rođendan ćemo provesti skromno i u krugu porodice, kao što smo to i prošli imali prilike, odnosno morali da provedemo tako, ali uskoro ćemo imati odlične predstave koje će naši sugrađani moći da vide sa našim glumcima Bojanom Hlišćem, Peđom Damjanovićem, Ognjenom Drenjaninom, Đorđem Stojkovićem, Semirom Gicićem i mnogim drugima koji uzimaju učešće u pripremama svega onoga što se uslovno rečeno skuva na ovim daskama. Obrenovčani vole pozorište i mi smo prošle godine imali situaciju da je mnogo ljudi iz centra grada, samog iz centra Beograda, dolazilo i pored Narodnog pozorišta i pored Beogradskog dramskog i Jugoslovenskog dramskog i svih onih pozorišta sa kojima imamo zaista sjajnu saradnju. Dolazili su Obrenovac i gledali naše predstave zato što smo radili sa najboljim mogućim glumcima, sa odličnim tekstovima, sa sjajnim režiserima i svim onim ljudima koji su neophodni da bi jedna pozorišna predstava ispala onako kako želimo. Koliko ukupno predstava je urađeno u poslednje 2 godine? Imali smo 10 premijera za 2 godine. U prvoj godini smo faktički imali 10 premijera. Celu prošlu godinu smo pauzirali, pripremali se da izbacimo nešto. Međutim, uslovi nisu to dozvolili i ja apelujem na sve da budemo odgovorni kao i mi što smo bili odgovorni i pripremali se. I kada dođe vreme za to, mi ćemo obradovati sve one ljude koji žele da vide šta mi to radimo u ovom našem pozorištu. Možemo li reći šta je to u pripremi? Pa, nažalost, sa Laletom Andrićem nismo završili predstavu koja se zove Sumnjivo lice. Lale nas je prerano napustio, ali mi smo uzeli u amane, dakle, obavezu da završimo tu predstavu i Vida Ognjenović će biti neko ko će, uslovno rečeno, zameniti Laleta Andrića u proizvodnji te predstave i naši sugrađani će Sumnjivo lice moći da pogledaju s prvim danima kada bude dozvoljeno da imamo punu salu, jer šteta bi zaista bilo da jedna takva predstava u kojoj glumi i Aleksandar Dunjić, u kojoj glume svi naši mladi glumci, ne bude propraćena na najbolji mogući način. Zatim imat ćemo predstavu Doktor Buzdovan, uloge Saša Joksimović, Peđa Damjanović i Jovana Cavnić, zatim Nebesku kafanu u kojoj će takođe mnogi poznati glumci uzeti učešće i biti protagonisti te predstave. Jednostavno, siguran sam da sve što budemo izbacili, da će oni ljudi koji budu pogledali i tekako imati šta da vidi i uživati u našem pozorištu. Što je bio okidač za formiranje Obrenovačkog pozorišta? Da li činjenica da imamo brojne glumce, režisere, blizina Beograda, opet i daleko smo od njega, zašto ne bismo imali pozorište u Obrenovcu? Moram se malo osvrnuti na početak, kako smo uopšte došli do ideje da osnovimo Obrenovačko pozorište. Grupa obrenovačkih glumaca, diplomiranih obrenovačkih glumaca, Peđa Damjanović, Ognjen Drenjanin, Katarina Barektarević i ja smo razgovarali na tu temu pre nešto više od 2 godine i kada smo predložili nekim ljudima, kada smo izrazili želju da napravimo Obrenovačko pozorište, ljudi su nam rekli da smo mi ludi, da je to utopija, da nećemo uspeti da napravimo tako nešto, da je preskupo, da je preteško, da ne postoji šansa da opstane. Evo, 2 godine i pored celove situacije mi opstajemo. Isplativi smo, dakle, Obrenovačko pozorište ne košta nikog, dakle, jednog jedinog dinara poreske obveznike Obrenovca. Dakle, sami zarađujemo sredstva igrajući predstave za postojanje pozorišta i samo je bila stvar želeti nešto sprovesti u delo i imati dovoljno kreativan način da sve to zaokružite. I zaista bih se zahvalio svim tim mladim glumcima i svim onim ljudima i režiserima i scenografima i majstorima svetla i scenaristima i svim ostalim ljudima, kostimografima koji su nam pomogli da za ove 2 godine zablistamo i da budemo prepoznati u celoj našoj zemlji, ali i u regionu, pošto smo pre ove krize gostovali i po Crnoj Gori i po Bosni i Hercegovini i imali smo u planu da gostujemo i dalje, međutim, ovo nas je sve omelo. Nadam se da će brzo proći i da ćemo ponovo briljirati na svim daskama koje život znače ne samo u Obrenovcu, nego širom regionu.